حصن المسلم من أذكار القرآن والسنة. Zaštita svakog muslimana prema Kur'anu i sunnetu poslanikovom sallallahu alaihi wasallam. Autor Sa'id ibn Ali ibn Wahb al-Qahtani. Bismillahirrahmanirrahim. Predgovor. Hvala Allahu Jallašanuhu, salavat i selam Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam. Da bi ovo djelo bilo što pristupačnije korisniku, uradili smo sljedeće. Izostavili smo one hadise koji spadaju u kategoriju daif hadisa radi sigurnosti onog što u tom pogledu prenosi rivajetska nauka. Nauka o rivajetu, to jest predaji hadisa. Hadise koji se spominju dva ili više puta iz praktičnih razloga naveli smo samo jedan put. Pored svakog hadisa obilježili smo latiničkom skraćenicom i naziv prenosioca hadijskih dijela iz kojih je autor ovog originala crpio hadise. Tako smo omogućili provjeru istih. Pune nazive ovih skraćenica dali smo na kraju knjige. Za čitaoce koji se ne mogu koristiti originalnom arapskom literaturom, autor ovog prijevoda uradio je i transliteraciju arapskog teksta u latinici. Time je omogućio učenje dova na pamet, a njegov prijevod će pomoći da ga potpuno razumiju. Molimo Allaha Đelešanuhu da ovo djelo učini korisnim i da sve one koji su doprinijeli njegovom objavljivanju nagradi. U ovom novom dopunjenom izdanju dodat je arapski tekst, te je time poznavaocima arapskog teksta omogućeno korištenje ovog djela sa izvornim tekstom. Fadlu dhikri, vrijednost zikra. Kala Allahu ta'ala, fadhkuruni adhkurkum mashkuruli wa la takfurun. Kazao je Allah uzvišeni, sjećajte se vi mene, pa ću se i ja sjećati vas, i zahvaljujte mi, a ne budite mi nezahvalni. Sura Al-Baqara, 152. ajet. قال تعالى يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. O vi koji vjerujete, Allaha često i mnogo spominjite. Sura Al-Ahzab, 41. ajet. قال تعالى والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. I muškarcima koji mnogo Allaha spominju i ženama, Allah je doista za sve njih oprost i veliku nagradu pripremio. Sura Al-Ahzab, 35. ajet. Kale ta'ala وَذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. I u sebi spomini gospodara svoga ujutro i na večer, ponizno i sa strahopoštovanjem, i ne podižući glas, i ne budi nemaran. Sura Al-A'raf, 205. ajet. وقال صلى الله عليه وسلم مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. البخاري. Kazao je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, primjer onoga koji se sjeća svoga gospodara spominjući ga i onog koji ga se ne sjeća je kao primjer živog čovjeka i mrtvaca. Waqala sallallahu alaihi wasallam, ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب والورق وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم قالوا بلى قال
zikrullahi ta'ala. Želite li da vas obavijestim o vašem najboljem dijelu, koje je usto najkreposnije kod vašeg vladara, korisnije od udjeljivanja zlata i srebra, značajnije i od borbe protiv vašeg neprijatelja? Ashabi rekoše, da želimo. Sjećanje na Allaha uzvišenog. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam, yaqulu Allahu ta'ala, ana 'inda dhanni 'abdi bi wa ana ma'ahu idha dhakarani, fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi, wa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khayrin minhu. وَإِنْ تَقَرَّبَ إِلَيَّ شِبْرًا تَقَرَّبْتُ إِلَيْهِ ذِرَاعًا وَإِنْ تَقَرَّبَ إِلَيَّ ذِرَاعًا تَقَرَّبْتُ إِلَيْهِ بَاعًا وَإِنْ أَتَانِي يَمْشِي أَتَيْتُهُ هَرْوَلًا. البخاري ومسلم. ركوا يا الله جل شانه يا سم سسويم ربم كدا مثلي أمن سنيم سم كد قد مسسيتي. Ako me se sjeti u osami, i ja se sjetim njega kada sam sam. Ako me se pak sjeti dok je u društvu, i ja se njega sjetim u još ljepšem društvu. Kad mi se približi za pedalj, i ja se njemu približim za lakat. A ako mi se približi za lakat, ja se njemu približim za rukohvat. Najzad, ako mi se približi hodom, ja ću se njemu približavati žurbom. وعن عبد الله بن بسر رضي الله عنه أن رجلا قال يا رسول الله إن شرائع الإسلام قد كثرت علي فأخبرني بشيء أتشبث به. قال لا يزال لسانك رطبا بذكر الله. قد عبد الله بن بسر رضي الله عنه prenosi se da je neki čovjek rekao Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: O Allahu poslaniče, meni se čini da ima puno islamskih propisa, pa mi kaži neke najvažnije kojih ću se pridržavati. Pa mu je rekao, neka ti jezik neprestano spominje Allaha Đelešanuhu. Wa kala sallallahu alihi wasallam, men qara'a harfan min kitabillahi felehu bihi hasana, wal hasanetu bi ašri emthaliha. لا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. Ko prouči ili pročita slovo iz Allahove knjige, pribavio je sebi dobro, a za to dobro stječe se 10 drugih dobara. Nisam kazao ألف لام ميم jedno je slovo, nego ألف je slovo, Lam je slovo i mim je slovo. Wa an Uqbah ibn Amir radijallahu anhu qal: Kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa nahnu fi as-suffa fa qal: Ayyukum yuhibbu an yaghdu kulla yawmin ila buthan aw ila al-'atiq fa ya'ti minhu binaqatayn kawmawayn fi ghayri ithmin ولا قطيعة رحم فقلنا يا رسول الله نحب ذلك قال أفلا يغدو أحدكم إلى المسجد فيعلم أو يقرأ آيتين من كتاب الله عز وجل خير له من ناقتين وثلاث خير له من ثلاث وأربع خير له من أربع ومن أعدادهن من الإبل. Prenosi se od Ukbeta ibn Amira radijallahu anhu da je rekao: Dok smo mi boravili na Sofi, izašao je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallame i obratio nam se. Ko od vas ne bi želio svakog dana osvanuti u Budhani ili u Akiki i da mu k tome budu darovane po dvije velike jednogrbe deve na halal način i ne kao poklon rodbini? Odgovorili smo: Svi bismo to željeli Allahu poslaniče. Tada nam on reče: Zar niko među vama ne želi poraniti u džamiju i u njoj poučavati ili sam proučavati
ili čitati dva kuranska ajeta, što mu je korisnije od dvije deve. Tri ajeta su mu na taj način vrednija od tri deve, četiri od četiri deve i tako redom. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam: "Ma jalasa qaumun majlisan lam yadhkuru Allah fihi wa lam yusallu ala nabiyihim illa kana alayhim tira. Fa in sha'a 'adzabahum wa in sha'a ghafara lahum." Grupa koja se okupi na jednom mjestu, a pritom ne spomene Allaha i ne donese salavat na svog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, na sebe je navukla Allahovu srdžbu. Ako htjedne, Allah će ih kazniti, a ako ne, oprostit će im. Wa qala sallallahu alejhi ve sellem: "Ma min qaumin yaqumuna min majlisin la yadhkuruna Allaha fihi illa qamu an mithli jifati himarin wa kana lahum hasra." Sličnu poruku kazao je drugom prilikom poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Skupina koja napusti sjelo ne spomenuvši pritome Allaha, kao da je ustala iza leša magarca, i oni su u teškoj nesreći."